ovog sunčanog dana poslednje nedelje u oktobru mesecu. Obilazimo groblja da vidimo da li su groblja spremna za sutrašnje velike verske praznike, isto tako i za verske praznike koje se slave sledeće nedelje. Veliki je broj ljudi već ovaj vikend iskoristio da poseti groblja. Naravno, i mi smo to iskoristili kako bi bili spremni i još uvek poslednji radovi na čišćenju su u toku. Isto tako, čišćenje sakupljenog smeća će se odvijeti sutra rano ujutro. Vidimo da ipak vetar koji je duvao nije naneo veliku štetu lepoti groblja i da ljudi dolaze u velikom broju. Naravno, najveći broj očekuje se sutra. Danas još ulaze autima, sutra već to neće biti moguće, ali će sutra biti moguće da i kada padne mrak obiđu groblje, groblje će biti otključeno sve do posle 21 sat i da na taj način osete ili dožive groblje pod svetlom sveća.